Mirnu opštinu Gradačac potresla je strašna tragedija koja je ostavila za sobom ranjene i gubitke života, šokiravši zajednicu koja se suočila sa nezamislivim nasiljem od strane Nermina Sulejmanovića, koji je izveo krvavi pir u kojem je smrtonosno nastradala njegova supruga i još dvoje ljudi, dok su troje ljudi zadobili ozbiljne povrede. Nizama Hećimović, prva je nevina žrtva i ujedno nevenčana supruga Sulejmanovića. Osim nje, život su izgubili Onder Cengiz i njegov sin Deniz Cengiz, koji su rodom iz Tutina, ali su imali tursko državljanstvo, jer su kratak period života proveli u Turskoj. Sulejmanović je ranio i suprugu Ondera Cengiza, Harisu Cengiz. Nasilni čin je zahvatio i lokalnog policajca Huseina Kotorića, te Nedima Pamukovića, sugrađanina, koji je također zadobio povrede. A Bajramović, prijatelj porodice Cengiz, je otkrio istinu i podelio informacije koje osvetljavaju pozadinu ovog tragičnog slučaja. Prema Bajramovićevim tvrdnjama, Nermin Sulejmanović je izveo niz manipulativnih radnji, uključujući prevaru i krađu, koju Bajramović navodi da je Sulejmanović prevario maloletnu ćerku Ondera Cengiza, nagovorivši je da ukrade značajnu sumu novca iz kuće njene vlastite porodice. Porodica Cengiz je preživjela agoniju tokom dvosedmičnog perioda, ne znajući gdje se njihova ćerka nalazi. Nakon dve sedmice, devojčica se vratila sa manjom sumom novca. Po povratku, njen otac Onder Cengiz je tražio od Sulejmanovića da vrati novac, što je eskaliralo u ozbiljne konflikte, koji su na kraju rezultirali policijom i sudskim postupkom, da bismo krajnjim epilogom svi već bili upoznati. Pre nekih 7-8 godina ovaj idiot je oteo Cengizovu ćerku, koja je međuvremenu udala se za pazarca. Tada maloletnoj devojci obećavao je zlatnu budućnost, bla bla, kako već pali kod maloletnih curica. Onda je nagovori da ukrade 75.000 evra iz kuće i onda odu sa tim parama negde u Srbiju. Dve sedmice agonije u Cengizovoj porodici i nakon toga curica se vraća sa 1.000 evra i eto. Naravno, Cengiz je tužio i tražio mu da vrati pare, ali od toga nije bilo ništa. Sud i država nisu ništa preduzeli da zaštite porodicu Onder, te ta agonija trajala je oko 8 godina. Ostalo su detalji da šta se umeđu vremenu dešavalo i evo epilog, sada je svima poznat, napisao je A. Bajramović. Pa je dalje nastavio, Cengiz je bio mnogo dobar čovjek, veliki borac, jako uspješan čovjek od posla. Jedno vrijeme živeo je u Turskoj i zato posjeduje tursko državljanstvo. Inače, otac mu je bio porijeklom iz okoline Tutina, završio je A. Bajramović, a piše Avas. Nizama Hećimović svirepo je ubijena u petak, a monstrum Nermin Sulejmanović jezivi zločin prenosio uživo na društvenim mrežama. Svirepo ubistvo žene i dva muškarca zavilo je porodice u crno i potpuno šokiralo i porazilo meštane Gradačca, ali i celog regiona. Porodica i prijatelji Nizame Hećimović rastrzani su između tuge zbog gubitka drage osobe i kivnosti, jer je do takvog ishoda došlo s obzirom na to da je sud samo 4 dana pre ubistva odbio da Sulejmanović odredi zabranu prilaska, pogrešno procenivši da nema opasnosti za žrtvu.